Predsjednik Mešihata Islamske zajednice u Srbiji, muftija dr. Mevlu Defendija Dudić primio je ekipu takmičara na čelu sa vođom tima, profesorom Jonuzom Đankovićem, koji su na 21. kulturno-edukativnom i sportskom susretu uposlenika Islamske zajednice u Travniku predstavljali Mešihat i osvojili titulu sveukupnog pobjednika ovog turnira. Muftija Dudić zahvalio se takmičarima na postignutim rezultatima, naglasivši da posljednji godina Islamska zajednica bilježe rekorde na svim poljima, pa i na sportskom planu. Iskoristio sam priliku da ih primim i da im se zahvalim za postignute rezultate i za dostojanstveno predstavljanje našeg sanđačkog čovjeka, naše predstavljanje naše islamske zajednice da su i ovoga puta kao i prethodnih godina uvijek se vraćali sa vrlo visokim po, e, postignutim rezultatima a ovoga puta postali sveukupni pobjednik svih ekipa koje su sudjelovale na ovim sportskim susretima ovo je još jedan od uspjeha islamske zajednice ovo je još jedan pokazatelj da islamska zajednica iz godine u godinu postiže bolje rezultate i zato me čini sretnim i ponosnim i Allahu Đelešanuhu zahvalnim koji nam je omogućio da u duhu suneta poslanika sallallahu alaihi ve sellem evo i na ovaj način dostojanstveno naši sportisti u različitim disciplinama postižu vrlo visoke rezultate. Prof. Đanković je izrazio zahvalnost Mešihatu i naročitom i Dudiću na nesebičnoj, kako kaže, pomoći i podršci koju godinama pruže ekipi koja se u svoj sanđak vraća sa osvojenim medaljama i peharima. Mislim da islamska zajednica radi na najvećem nivou što se tiče svi aktivnosti. Evo sad i u sportu smo pokazali da islamska zajednica brine o svemu. Mogu da kažem da što smo mi reprezentovali islamsku zajednicu to treba da je ponos svijema nama, a posebno našim uvaženim efendijama koji su stvarno bili kako na sportskom polju, tako i na svim ostalim poljima sa svojim odnosom ponašanjem i ljuskosti, gde su svi takmičari i rukovodstvo koje je tamo organizovalo dalo najveće epitete. Mogu da kažem da je ovo jedan od većih uspeha koje smo do sad, 21. su ovo igre. Nadam se, ako Bog da inšala i dalje, da ćemo nizati ovakve uspeha, ali bez institucije islamske zajednice i bez uvaženi ljudi na čelu sa Muftijom Dudićem, sigurno mi ne bi to ostvarili. Cijeli prijem i druženje možete pogledati u temi dana odmah nakon Dnevnika.